Lider socijalističke partije Petar Đokić izjavio je da će podržati dokument o mirnom razlazu u Bosni i Hercegovini kojim se želi unaprijediti odnosi na ovom prostoru. Đokić je istakao da je najvažniji duh tog dokumenta koji će biti ponuđen i Narodnoj skupštini i vladi kao i Federaciji Bosne i Hercegovine. Nosi u sebi želju da imamo stabilan i miran život na ovim prostorima i da otklonimo svaku dilemu i sumnju da li može biti sukoba, već da vidimo kako možemo da unaprijedimo život, rekao je Đokić u Banja Luci. On je naveo da nije učestvovao u izradi dokumenta, već da je imenovana posebna radna grupa, kao i da ima povjerenje šta je o tom pitanju uradio predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Podržat ćemo tu aktivnost. Ideja da se o tome razgovara sa drugim entitetom u Bosni i Hercegovini nastala je kao produkt brojnih nesporazuma od kako je potpisan Dejtonski sporazum, rekao je Đokić. On je ukazao da se konstantno s jedne strane suočavamo sa namjerom da se Dejtonski sporazum posmatra kao privremeni model organizacije Bosne i Hercegovine i da se u jednom vremenu odbaci. To je bila tendencija politike koja je dolazila iz Sarajeva, koja i dan danas traje, kaže Đokić. On je napomenuo da je Republika Srpska imala kašnjenje u opredjeljenju da dosljedno primjenjuje Dejtonski sporazum, da je to bio period poslije rata do 1998. godine, jer su tada smatrali da je to bila izdaja Srpske, ali od tada do danas se dosljedno sprovodi.